Grad Požarevac je na konkursu za pilotiranje usluge ličnog pratioca u 2019. godini odabrao Udruženje za negovanje zdravih stilova života Veritas za realizaciju ovog projekta. Na realizaciji ove usluge od januara meseca do sada angažovano je 35 ličnih pratioca, a projektom su obezbeđena sredstva i za edukaciju novih ličnih pratilaca. Edukaciju će sprovesti Društvo za dečiju i cerebralnu paralizu Ivanjica. 42 polaznika na obuci. Da bi neko postao lični pratilac, nije potrebna određena škola, a promenom zakona dovoljno imati samo osnovno obrazovanje. Ono što je prioritet jeste psihološki aspekt gde se sagledava emocionalna zrelost koja je u vezi sa senzibilnošću. Preko cele godine je otvoren konkurs i zainteresuju i mogu da se jave u udruženje. Dva meseca pre početka same obuke, udruženje stupa u kontakt sa Nacionalnom službom za zapošljavanje koji mogu da preporuče lica koje su dobri kandidati za obavljanje usluge ličnog pratioca. Zadatak ličnog pratioca je da od kuće do škole vodi računa o detetu, ali i u vanškolskim aktivnostima, od fizičke pripreme do brige u toku nastave u školi ili predškolskoj ustanovi, odvođenje i dovođenje, ali i uspostavljanje interakcije sa drugom decom. Bruto iznos isplata ličnih dohodaka se odnosi na utvrđenu bruto cenu, ugovor koji se zaključuje na privremeno-povremenim poslovima sa plaćenim doprinosima, gde dnevna isplata u neto iznosu je 1000 dinara. Za ovaj posao mogu da se prijave nezaposleni, ali i penzioneri. Ono što je zanimljivo jeste da u toku ove godine, pored angažovanja 35 ličnih pratioca, stalno imamo nove kandidate za izvršenje ove usluge, odnosno postoji potreba i veća od 35 lica koji izvršavaju ovu uslugu. Tako da se ova obuka otprilike uklapa u jednu ideju da se ova usluga još više razvije, da bude što dostupnija deci i porodicama kojima je ova usluga potrebna. Usluga, kao što znate, se odnosi na podršku deci i učenicima sa smetnjama u razvoju koji pohađaju školu, bilo osnovnu ili srednju školu, odnosno pripremni i predškolski program u okviru vrtića. Sada je situacija takva da imamo u okviru predškolske ustanove u 6 objekta lične pratioce, u okviru škola osnovnih na teritoriji grada 5 osnovnih škola ima decu koju primaju uslugu ličnog pratioca. Takođe na teritoriji opštine Kostolac imamo ličnog pratioca, imamo pratioca i u školi Sveti Vladika Nikolaj u Bradarcu i imamo dva učenika osnovne škole Anton Skala u Beogradu za koje je preko ovog projekta obezbeđena usluga ličnog pratioca. S obzirom da je kapacitet naš određen budžetom godišnjim, mi za ovu godinu smo otprilike negde realizovali taj budžet, to je 35 osoba koje je angažovano u ovoj aktivnosti. I ono što nam je želje jeste da tokom naredne godine i ovo 9 dece koje je na listi čekanja, znači, dobije šansu da i oni imaju ličnog pratioca. Grad Požarevac je sa ciljem i u nameri podizanja što više nivoa socijalne zaštite naših građana u decembru 2016. godine usvojio pravilnik o ličnom pratiocu deteta i učenika. Od 2017. godine raspisan je konkurs za navedenu uslugu. Navedena usluga je pružena na teritoriji grada Požarevca i opštine Kostolac. U 2019. godini grad Požarevac opredeljuje 17 miliona dinara za ovu uslugu, što će najvjerojatnije biti slučaj i u narednoj godini. Očigledno da su iskustva jako pozitivna, da su potrebe velike, pa ćemo kao socijalno odgovorna lokalna samouprava ići za time da i u 2020. godini budžetski predvidimo možda i veći iznos sredstava za ovu namenu. Napomenuo bih da su već 35 lica radno angažovana preko ovog pilot projekta, koji je, treba navesti da su lica, sva koja su radno angažovana, bila na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Tako da i u 2020. godini ćemo finansirati ovu uslugu. Nažalost, takva je situacija, ali grad Požarevac mora da posveti naročitu pažnju socijalnoj zaštiti dece sa smetnjama u razvoju.